U znak sjećanja na tragično stradale rudare rudnika Dobrnja Jug 26. augusta 1990. godine, nogometni klub Mramor je ovog vikenda po deveti put organizovao memorijalni turnir. Iako je ove godine bila namjera da uz domaćina na turniru nastupe tri bosansko-hercegovačka premijer ligaša, to se nije desilo. Fudbalski klub Sarajevo je još prije 7 dana zbog problema u klubu i promjene trenera otkazao svoj nastup, dok je Mladost iz Doboj Kaknja to uradila pred sami početak turnira. Tako uz Mramor na dvodnevnom turniru učestvuje samo Sloboda kao premijer ligaš Bosne i Hercegovine, te federalni drugoligaš Sloga i Stojišića i kantonalni ligaš Kiseljak. Ako imamo u vidu razlog zbog čega se ovaj turnir danas održava, on u svakom slučaju zavređuje punu pažnju, bez obzira što je možda kvalitet ekipa nešto manje nego što smo bili zamislili. Danas su na programu bile polufinalne utakmice između Mramora i Slobode, te Sloge i Kiseljak. Sutra u 15:30 se igra utakmica za treće mjesto, dok je final ali planirano za 17:30. Nakon toga obavit će se ceremonija zatvaranja i dodjela priznanja, a bit će proglašeni i najbolji igrač i najbolji golman turnira.